Evo, selam vas sviju, svratio sam ovdje na šehitluk našim šehidima na Velikom polju. Hoću da im odam počast, hoću da im proučim Fatihu, da od Allaha zamolim da im podari dženet i dženetske blagodati jer su to zaslužili. Sačuvali su ovu državu, sačuvali su vjeru, sačuvali su Bošnjake, sačuvali su sve ljude dobre volje koji žive u Bosni i Hercegovini. Ja koristim priliku da im se zahvalim na svemu što su učinili za ovaj naš narod. Malo je reći da su učinili, malo je reći da su se borili. Oni su dali ono što im je najdraže, a to je dali su svoje živote da bi njihovim roditeljima, njihovoj djeci ako su imali, njihovim potomcima, njihovoj familiji, a i narodu za koju su se borili bilo ljepše, da bi živjeli u slobodnoj državi Bosni i Hercegovini. Malo je riječi da se kaže za njih, malo je riječi da se kaže samo hvala vam i da se prouči Fatiha. Oni su heroji, gazije, oni su ljudi, momci koji su bili u patikama, koji su sa puškicama u rukama odbranili od dušmana, od agresora i sa istoka i sa zapada ovu Bosnu i Hercegovinu koja je ostala cjelovita, nedjeljiva, iako svaki dan pokušavaju da je unište, da nestane, da je aneksiraju i da bošnjački narod kao narod nestane sa ovih prostora. Ponosan sam što sam bio dio njih, ponosan sam što sam boravio ovdje, što sam provodio vrijeme sa njima, što sam učestvovao u borbama i na Igmanu, Bjelašnice, osim toga i kasnije na Treskavici. Ponosan sam na sviju njih i osjećam potrebu da uvijek kad god idem na Bjelašnicu, kad god prolazim pored ovog šehidskog mezaristana, da stanem, da zamolim Allaha da im podari dženetske blagodati i da im da sve ljepote dženeta i budućeg svijeta. Evo, to je taj šehitluk Veliko polje. Ja još jedan put želim da odam počasti, da se u ime sviju nas, svih patriota i svih Bošnjaka zahvalim za njihovo djelo koje su učinili i da proučim Fatihu. Lillahi al-Fatiha, euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahmanir-Rahim, maliki yevmiddin, iyake na'budu ve iyake nesta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lezine en'amte alejhim, gayril magdubi alejhim veleddalin. Amin. Kako god svratim na šehitluk na Velikom polju, isto tako svratim i stanem uvijek kad idem na Bjelašnicu, uvijek kad dođem na Igman. Kako na šehitluk, kažem, Veliko polje, isto tako na šehitluk mrazište, ne da bi stao, da bi odao počast samo, nego da bi zamolio Allaha da ovim našim momcima koji su dali svoje živote za ovu našu državu proučim Fatihu. Zamolim Allaha da im podari dženetske blagodati i da im da sve najbolje na budućem svijetu. Amin, ilahi, ja rabbi.
ovo je taj šehitluk, mrazište na Igmanu. I ja ne mogu da nestanem, da ne popričam malo sa njima, da ne proučim Fatihu i ne kažem: momci, prijatelji, braću, djeco moja, hvala vam za sve što ste učinili za ovaj narod, za ovu državu, za Bošnjake, za Bosance, Hercegovce, za sve ljude koji su žele da žive u slobodnoj državi Bosni i Hercegovini, u državi svih naroda i narodnosti. Na ovom šehitluku uglavnom su ukopani borci Gazije koji su pripadali specijalnoj jedinici Zulfikar. Naš Zuka je bio komandant. Malo je i on obolio, ja želim da ozdravi, a i njegov zamjenik je osuđen za nešto što nije trebao da bude osuđen. Ja molim Allaha da mu olakša, molim Allaha da i nagradi za ono što su radili i činili, a osim toga puno puta sam bio prisutan, a između ostalog bio sam prisutan kada su jurišali na Golo brdo. Tad sam bio zajedno sa Mustafom Rahmetli Đelilovićem i Mirsadom Selmovićem, Srcetom. Tad je poginulo sedam hrabri momaka, oni su ovdje ukopani, oni su ovdje sahranjeni, oni su našli svoje boravište vječno ovdje i molim Allaha da im podari dženecke blagodati. Sjećam mi se vrlo rado, to su bili momci u patikama, u majicama, kao što sam i rekao za ovu djecu našu, koja su bila u sastavima svih jedinica, pokopani su gore i sahranjeni na šehitluku Veliko polje. To su bili heroji. Malo je riječi koje mogu da se opišu ko su i kakvi su bili ti momci, neustrašivi do te mjere da jednostavno nema riječi da kažem i da opišem njihovu snagu. Zato bi poželio da ova omladina koja nije zapamtila ovo šta se nama dešavalo, nije zapamtilo stradanje, borbu, logore smrti, agresiju, genocid, ne samo u Srebrenici, nego na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, masovne grobnice, silovanja, rušenja, paljevinu i željeli su da bošnjačko-muslimanski narod potpuno nestane, da se Bosna podijeli i kažem, volio bi da ova naša omladina pođe njihovim putem koji će oblikovati takve ljude koji će biti hrabri i koji će biti uvijek spremni da očuvaju Bosnu, Bošnjake i sve ljude koji žele da žive u njima. Koristim priliku da još jedan put zamolim Allaha da im podari dženet i dženetske blagodati i da proučim Fatihu svim šehidima Bosne i Hercegovine, a isto tako i šehidima mrazišta, šehitluka mrazište i da im odam počast učeći Fatihu. Lillahi al-Fatiha. Euzu billahi mine šeitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. Iyake na'budu ve iyake nestaîn. İhdine siratal mustakim. Siratal lezine en'amte aleyhim gayri mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Braćo moja draga, i jedni i drugi i svi gdje ste dali svoje živote, nikad vas neću zaboraviti. Uvijek ću se boriti da ostanete u našem sjećanju. Pišem knjige, napisao sam do sad 6 ratnih knjiga. I vi ste tu, spominjem vas, pišem o vama, pišem o vašem herojstvu. Vi ste moje gazije, heroji. Vi ste ti koji ste spasili Bosnu, vaša krv i vaš šehadet je učinio to da Bosna bude i opstane. Hvala vam puno i eselamu alejkum vama, a svim Bosancima i Hercegovcima selam i pozdrav i ako Bog da čujemo se opet. Amin ilahi arabi.